Košarkaši Bana svoj prvenstveni meč u okviru 16. kola druge Srpske lige Grupa Zapad odigrali su juče. Na gostovanju u Novom Pazaru poraženi su od ekipe Stari Ras rezultatom 79:59. Raščanima je ovo 13. poraz u sezoni, što im uz dva trijumfa donosi 10. mesto na tabeli. U narednom kolu košarkaši Bana ugostiće Slogu Elit iz Kraljeva. Posle osvojenog boda u prošlom kolu na gostovanju u Prijepolju, fudbaleri Raške pokušat će i ovog vikenda da nastave sa uspešnim rezultatima. U derbiju 11. kola treće fudbal lige Grupa Zapad, Raščani će dočekati Borac iz Čačka. Biće ovo duel dva tima iz vrha tabele. Uoči ovog kola, fudbaleri kluba Malo fudbala Raška sa 20 bodova zauzimaju drugu poziciju na tabeli, dok su Čačani treći sa bodom manje, ali i utakmicom manje. U prvom delu sezone naš tim je kao gost deklasirao Čačane sa 5:1 i bilo bi lepo kada bi se ponovio taj rezultat i sutra. Derbi susret između fudbalera kluba Malog fudbala Raška i Borca iz Čačka na programu u subotu u sportskoj hali u Raški počinje u 18:00. Ovog vikenda na teren će i mlade odbojkašice Raške. U okviru 5. kola Kadetske lige one će sutra put Kraljeva, gde će se sastati sa ekipom Gimnazijalac. Utakmica počinje u 14 sati. Fudbaleri Bana naredni prijateljski meč u okviru priprema za nastavak prvenstva u zoni Morava odigraće u utorak. Na igralištu u Rvatima sastaće se sa Župom iz Aleksandrovca.